sa Muamer Furić. Za Svjatmir Jakovic. Ubejk Delić. I Abel Dautović. Dalje, Elvedin Sao. Zatim, Edin Karabaš. Emsud Karabaš. Rastanjamo Arvin Jakupović. Danijal Kulašić. Rastanjamo dalje, Elkin Turkanović. Adnan Lisamčić. Sačka je malo Adnan Lisamčić. Ajde i Vojtanović. Adnan Kusura. Adem Kulašić. Muamer Mujegić. Tarik Kapitanović. Mirza Karinarević. Elmir Jakupović. Jasmin Jakupović. Kenan Kadimanović. Terim Alić. Mirha Jaković. Jedan veliki aplauz za Miksar Mujedić. Miksar je organizovao u turnire prije 92. I Amel Bakić. I še jedan aplauz za naše strane sudije iz Prijedora. To bilo to za ovaj uvodni dio. Yeah.
isti bonus. Iskoristio bi ovu priliku, pošto je ekipa Lugano već ovdje pred nama, oni su od strane sudija i ovih momaka proglašeni za ekipu Fair Play. Vi imate još dvije medalje, eto za uspomenu, 6 je bilo predviđeno. Ja vam čestitam, hvala vam što znači. Drugo mjesto, nije štjela, optimisti, ako mogu doći da preuzmu srebro. Može jedan aplauz za optimiste, ove koji su igrali, ne ovi koji su igrali. Pobjednici ovogodišnjeg 18. evo punoljetan je turnir ove godine su ekipa Skakavci i ja bih zamolio Elvira Jakupovića da on dođe prvi da preuzme pehar pošto je proglašen i za igrača turnira, tako da odmah primi nagradu i za to. Ja vam iskreno čestitam. A naravno i ostali mogu doći po medalje i... To bi bilo to zvanično, eto, hvala vam na svemu, vidimo se dogodne.